فرأيت كل سعادتي ورأيت عزي في رضاك. Učerašnji gost Dževad Efendija Gološ je završio Karađorđevu begovu medresu u Mostaru, zatim je diplomirao na El Azharu i trenutno je na postdiplomskom u Damasku u Siriji. Predsjednik je fondacije Dara Kur'an u Mostaru, dakle on vodi jedan projekat učenja Kur'ana, obučavanja ljudi učenju Kur'ana i tako dalje. Hoće večeras govoriti na temu Lijep dunjalučki završetak. I prije nego što damo riječ našem uvaženom gostu, evo želim da pohvalim ovog mladog kariju koji nam je tako lijepo proučio suru Etuha. Ja sasvim sigurno da bi imalo bolje, možda čak i neku sitniju grešnicu napravio koju on nije napravio. Afer. E, bujro. Čar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaže uzvišeni Allah tabaraka ve taala, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželešanu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa taala moli da nas učini od onih koji da se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa taala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan.
Draga braćo, cijenjene sestre, tema sa kojom sam mislio da se večeras ovdje zajednički družimo je tema, kao što ste čuli, o lijepom dunjalučkom završetku. To u stvari znači, lijep dunjalučki završetak znači da čovjek ovaj dunjaluk napusti kao musliman, kao pravi musliman. Ova stvar i ova tematika je bitna zato što ne znači da onaj koji živi kao musliman, da će umrijeti kao musliman. I zato je umrijeti kao musliman mnogo teže nego živjeti kao musliman. I zato vidimo ovaj kuranski ajet sa kojim smo počeli, je kuranski ajet sa kojim uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nas upozorava, i kuranski ajet sa kojim Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam započeo svaki svoj govor. U ovom kuranskom ajetu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinsko bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. I zato svi znamo, kada čujemo da je neko umro kao musliman ili da je umro na nekom dobrom djelu, kako to ljudi prepričavaju i kažu, na primjer, umro čovjek na hađu, ili umro čovjek na namazu, ili umro čovjek učeći Kur'an, i tako dalje. I zato želim ponavljam s obzirom da je ovo jedna veoma, veoma bitna stvar. Želio sam da večeras ovdje se zajednički družimo sa ovom tematikom. A tako osnova za govor o ovoj temi hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji zabilježi imam Buhari Muslim u svojim sahihima, od Abdullahi ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, hadis poznati u kojem Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: i zaista će neko od vas raditi djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude lakat. To jeste, čovjek će se toliko približiti džennetu svojim djelima kao da je između njega i dženneta lakat. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa će ga zatim prestići ono što je u knjizi. To jeste Allahu kader, Allahu određenje. Pa će početi da radi djela stanovnika vatre, pa će ući u vatru. To jeste umreće na tim djelima i ući u vatru. I isto tako u istinu će čovjek raditi djela stanovnika vatre, dok između njega i džahennama, to jeste vatre, ne bude lakat. Pa će ga prestići Allahu kader, pa će raditi djela stanovnika džahenneta, pa će ući u džahennet. To jeste koliko je onih koji su bili muslimani, međutim nisu umrli kao muslimani. Zašto? Zato što su u svom životu imali grijeha radi koji nisu htjeli, odnosno koji nisu htjeli da se pokaju i nisu htjeli da ih ostave, nego su ustrajavali na tim grijesima pored one najveće blagodati koju im je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala podario, a to je vjera u Allaha i to je iman. Međutim, pored svega toga, ustrajavali su na određenim grijesima. Pa je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kao kaznu za taj grijeh ponizio na dunjalu. To jeste ponizio im je tako što im je dao, odnosno nije im omogućio da umru kao pravi musliman. I zato islamski učenjaci, kada govore o ovoj temi koja se zove lijep dunjalučki završetak ili husnul hatima, kažu da je tu najveća opasnost od grijeha i da grijes i sljeđenje strasti i da se čovjek ne odazove Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da sve te stvari čine da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ponizi čovjeka u onim trenucima kada mu duša bude napuštala dunjaluk. Pa da napusti dunjaluk u stanju kada nije bio pravi vjernik. I zato je sve se to, odnosno, je vezano za Allahu tabaraka wa ta'ala milost. A uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala svoju milost dao je onome kome on hoće. A čovjek će zaslužiti Allahu tabaraka wa ta'ala milost tako što će se uzvišenom Allahu približavati dobrim djelima. I zato ova tema, pokusnica ove teme, jeste na govoru o Allahovoj milosti. I ovo je stvar za prostor pravila. Nego pravilo je da Allah svoju milost daje kome on hoće. I zato Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, od Aisha radijallahu ta'ala anha, da je toliko oklanjao noćni namaz, da su mu govorili, odnosno da je toliko oklanjao noćni namaz, da bi mu natekla stopala, njegove noge da bi mu oticale, od dužine kijama.
Pa su mu govorili, Allahu poslaniče, zar klanjaš toliko, a oprošteno ti je što je bilo i što će biti. Pa bi Allahu poslanič sallallahu alaihi wa sallam odgovarao, afala akunu abdan shakura. Pa zar da budem Allahu nezahvalan rob? Zar da budem Allahu nezahvalan rob? A isto tako uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže, inna rahmat Allahi qaribu min al-muhsinin. Allahova milost je blizu oni koji čine dobra djela. I zato kako će ovu milost čovjek zaslužiti, zaslužit će tako što će činiti dobra djela, a to se grija. Na samom početku ću vam spomenuti da čovjek uistinu ima razloga da zastrahuje, da strahuje od Boga. To jest da strahuje da će preseliti kao čovjek nevjernik ili čak kao čovjek griješnik, kao veliki griješnik. Pa je tako zabilježen imam Buhari muslim u svojim sahihima od ashaba koji se zvao Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radijallahu ta'ala anhu, da je jedne prilike dok je bila jedna od bitaka u kojoj učestvovao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učestvovao jedan od onih koji je uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala počastio da budu ashabi. Jer svak onaj koji je vidio Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni ashab. Pa jedan bio među njima koji je bio toliko hrabar da su čak svi drugi ashabi rekli kako li je ovaj čovjek hrabar i kako li je ovaj čovjek takvi i takvi. I danas je učinio što niko drugi nije učinio. Pa kada su ove riječi došli do Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao innahu min ahli an-nar. Taj čovjek je, taj čovjek je vi spominjeni. Kaže, on je od stanovnika vatre. To jeste, on je od stanovnika džahannama. Pa ashabi Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam kada su čuli ove riječi, rekli su, ako je on od stanovnika vatre, pa ko je onda od nas od stanovnika džahannama? Znači, zamislite da su muslimani ove riječi rekli, ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ona generacija koja je najbolja generacija poslije Allahovi poslanika. Oni ljudi koji su išeni Allah tabaraka wa ta'ala počastio, da gledaju poslanika sallallahu alaihi wa sallam plemenito lice. Rekli su, ako je on od stanovnika vatre, pa ko je onda od nas od stanovnika dženneta? Pa jedan od prisutnih rekao, koji je bio najbliže tom čovjeku, kaže, sljedećeg dana ću ga pratiti. I neću ga ostaviti ni jednog trenutka da ne idem za njim. Pa kaže, pratio sam ga. I nije nigdje krenuo. To se sljedeći dan, sljedeći dan borbe. Kaže, nije krenuo ni jednim korakom, a da nisam išao za njim. Pa kaže, pa se desilo da je bio ranjen. Kaže, pa nije mogao da bude strpljiv na tim svojim bolovima. Kaže, pa strađe me mogu. Pa je požudio svoju smrt. To jeste uzeo svoju sablju i nabuo se na njim. To jeste okupio sam sebe. Pa ovaj čovjek koji je to vidio, a prethodno je bio čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za tog čovjeka da je stanovnika vatre, pa je došao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao ašhadu annaka rasulullah. Kaže, ja svjedočim da si ti Allahu poslanik. Ja svjedočim da si ti u istinu Allahu poslanik. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, zašto to govoriš? Kaže, onaj čovjek koji si spomenuo da je stanovnika vatre, mi smo se čudili, jer smo ga vidjeli najhrabri među nama. Kaže, pa sam ga ja, kaže, slijedi, jer sam bio najbliži, pa sam vidio da je učinio to i to, to i to, pa je, kaže, ubio sam ustaje. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio. Znači da će učiniti nešto, jer Allah subhanahu wa ta'ala ne čini zulum i nepravdu ljudima. Pa je učinio to što je učinio, pa je zaslužio da bude od stanovnika vatre. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista će neko od vas raditi djela gdje se ljudima čini da su djela stanovnika dženneta, a kaže oni su stanovnika vatre, oni su stanovnika dženneta. Da nas uzvišeni Allah tabaraka ta'ala sačuva. I to prilikom je također rekao ono što je došlo u rivajetu Buharija, wa innamal a'mal bil khawatim. I zaista se djela cijene po njihovim srčecima. To jest na čemu čovjek umre, to je ibret. Znači u tome je poenta kako će čovjek umrijeti, a ne kako će čovjek živjeti. I zato molim uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da nam podari lijep srčetak. I zato islamski učenjaci su govorili, kada su govorili o stanju srca čovjeka. I na putu kada čovjek traži Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo, govorili su wa inna kulub al-abrar mu'allakatu bil khawatim, da su djela pobožnih i dobrih ljudi, da su njihova srca uvijek vezana za njihove srčetke. To jeste uvijek se boje i uvijek strahuju od toga kako će završiti
to jest kako će proći ovaj dunjaluk. To jeste u isto vrijeme znači da strahuju od svojih griha. Jer uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala čovjeka može poniziti na dunjaluku radi jednog griha. I zato je došlo sunan Abu Dawuda. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista će čovjek, a isto tako i žena, biti u pokornosti Allahu tabarak wa ta'ala 60 godina. 60 godina, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će čovjek i žena, to jest da ima takve ljudi, da će 60 godina provesti u pokornosti Allahu tabarak wa ta'ala. Kaže, thumma tudaru rani fil wasiyya, a zatim će kada im dođe smrt, ostaviti testament ili oporuku u kojem će učiniti nepravdu. U kojoj će učiniti nepravdu. To jest to što ljudi čine da Allah će našanu sačuva, oporuče onome koji ne zaslužuje i tako dalje. Znači, suprotstavljaju se propisima Kur'ana i sunneta kada je u pitanju dijeljenje ostavštine. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, znači bit će u pokornosti 60 godina, a zatim će baš učiniti zulum, odnosno nepravdu u testamentu, vasijatu, pa kaže poslanik sallallahu alejhi wasallam, fa tajibu lahu an-nar, pa će im džehennemska vatra postati obavezna. Znači, radi čega? Radi ovog griha koji su učinili. I zato čovjek za svaki svoj grih koji je svjestan, mora da požuri da se pokaje tog griha. Da vodi borbu sa sobom kada je u pitanju taj grih. Jer taj jedan grih može se desiti da ti uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala podali šta? Da ti podali vaš sršenje. Međutim, dok s druge strane, čovjek može biti griješnik. S druge strane, obrati pažnju, draga braća, cijene sestre, na usta. S druge strane, čovjek može biti griješnik, veliki griješnik, međutim da u njegovom srcu ima ljubavi prema hajru. I da mu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala radi te ljubavi prema hajru. Ili radi možda jednog dobrog djela, da mu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala podari lijep sršetak. I ovo naglašavam zato što sam rekao na početku da se sve ovo obraća na Allahu tabaraka wa ta'ala milost. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala može od svog najpobožnijeg roba radi nekog njegovog grijeha da mu oduzme uputu, a može isto tako najvećem griješniku da mu podari uputu radi nekog dobrog djela ili radi nekog hajda za kojeg Allah subhanahu wa ta'ala zna da ima u njegovom srcu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala svoju milost zna u kome on hoće. I uputa i zabluda su Allahovim rukama. I niko sa tim ne može da raspolaže osim Allaha dželle šanuhu jednog jedinog. I zato isto tako čovjek kada vidi griješnika, čovjek ne može niti smije nikada da omalovaži i da tako da kaže da osjeti nešto, neku veličinu i oholost u svom srcu i da osjeti, odnosno da vidi da sa poniženjem gleda na čovjeka koji griješi. Zašto? Zato što uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala može da se desi da se tom griješniku smiluje i da taj griješnik umre na pravom sa istinom i na pravom putu i da ga uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala uvede u džennet. A da ti uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala uzme uputu nakon desetina godina tvojeg ibadeta. Ali opet kažem, naglašavam radi nekog grijeha, zato što uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala ne čini nepravdu svojim robovima. I zato isto vidimo, kada u pitanju sama stvarnost, koliko je ljudi koji su dolazili u džamiju i išli u džamiju, međutim sada više nema. Bili maša Allah u vjeri i obavljali namaze, učenju Kur'ana i uklonjenju harama, međutim, preko noći se to napusti. Dok s druge strane čovjek bude od najvećih griješnika, pa ujutru osvane kao pravi ljudi. Međutim, ono na što mi treba da gledamo jeste da radimo što više dobrih djela kako bi zaslužili Allahu tabaraka wa ta'ala milost. Spomenut ću vam večeras nekoliko primjera lijepog sršetka. Da vidimo i da te stvari nam budu tako da kažemo nešto iz čega ćemo uzeti pouku. Pa da molimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da nam podari lijep sršetak. Jer draga braću, cijenje sestre, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam koji je bio u toliko ibadetu i toliko upućivao dome svog gospodara, dome koji je najviše upućivao je bila ovo ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na pravom putu. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam
dobu koju je najviše učiva uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala je bila o ti koji okrećeš srca, okreni moje srce na pravi put, to jest učvrsti moje srce na pravi put. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako dobio, pa zar mi nemamo razloga da razmišljamo o tome? Jer dobe Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu samo puke riječi, nego dobe poslanika sallallahu alejhi ve sellem su riječi kojima se traži najveća čovjekova potreba i na dunjavu i na ahiretu. Kroz koje se traži najveća ostvarenje, najveća čovjekovih potreba i na dunjavu i na ahiretu. Pa je tako, draga braćice i sestre, primjera lijepog sršetka, lijepog dunjavučkog sršetka, da čovjek učini tobu Allahu tabarak wa ta'ala, da se pokaje uzvišenom Allahu, pa da uzvišeni Allah dželle šanuhu nakon tog pokajanja uzme dušu. Odnosno, da čovjek iskren, sa iskrenošću svoje teube, sa iskrenošću svoje teube, svog pokajanja, da zasluži lijep sršetak. Primjer koji ću vam večera spomenuti je primjer kojeg su zabilježili imam Buhari Muslim u svojim sahihima, gdje se govori o jednom događaju koji se je desio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je događaj koji je vezan za ashaba koji se zvao Ma'iz ibn Malik. Ashab koji se zvao Ma'iz ibn Malik. I žena koja je bila iz plemena Ghamid, odnosno kako se naziva u hadisma Ghamidija. Ovaj čovjek i ova žena su bili ljudi koji uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala počastio da budu ashabi. Da gledaju poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, s obzirom s bolestima da su bili ljudi, bili su skloni griješenju kao i svi drugi ljudi. Pa su tako ovaj čovjek, ovaj ashab koji se zove Ma'iz ibn Malik i ova žena, za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem počinili su blud, počinili su zinalog. I jedno i drugo su bili, kako se to u šerijatskoj terminologiji naziva, muhsan. To jeste, ili su u momentu činjenja tog djela bili u braku, ili im je prethodio brak. Što znači da je njihova kazna smrtna kazna. Pa je tako došao Ma'iz ibn Malik, ovaj ashab, došao Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, nakon što je učinio, što je učinio. I rekao mu, ja Rasulallah, vjeru mi, o Allahu poslaniće, očisti me. O Allahu poslaniće, očisti me. Pa kad je poslanik sallallahu alaihi wa sallam čuo ove riječi, kaže, je teško tebi, traži oprosta i idi od mene. Pa je kaže, otišao, okrenuo se od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, farađa'a gajra ba'id, pa se nedugo posle toga opet vratio poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i ponovio mu iste riječi, rekao mu, ja Rasulallah, pahir mi, o Allahu poslanić, očisti me. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, teško tebi, traži oprosta od Allaha, idi od mene. Pa je kaže, otišao. Međutim, muminska duša hoće da dođe do čišćenja od grijeha. Pa se vratio treći put. Isto mu rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao. Pa ni treći put ne mogu da se ne vratim, pa se vratio četvrti put. I kaže, ja Rasulallah, tahdir mi, Allahu poslaniće, očisti me. Pa kaže, u čega da te očistim? Kaže, očisti me od zinaluka. Očisti me od zinaluka. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači želi da mu da do znanja da zna šta je znao koji zaslužuje smrtnu kaznu. Kaže, možda si je ti samo dotakao, ili si je, kaže, poljubio. Kaže, ne, Allah poslani iđe, nego učinio sam kao što čovjek radi sa svojom ženom. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo ashabima i kaže, bihi džunun. Kaže, ili ovaj čovjek možda lud. Proba možda čovjek izgubio pamet, pa ovo govori što govori, pa mu kaže, Allahu poslaniče, ja nisam lud. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a šeriba hamra, da ovaj čovjek, kaže, možda nije popio alkohola. Pa se jedan od ashaba primakao i kaže, Allahu poslaniče, kaže, iz njega se ne čuje zadar onoga koji je pio alkohol. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se kamenuje. Da se kamenuje, to jeste do smrti. Pa su ga kamenovali do smrti. Dok nije umro, kao što je to šerijatska kazna. Za čovjeka ili ženu, koji su, kao što smo rekli, koji počinje ovo djelo. Pa su poslije ovoga ljudi počeli da govore. Neki su govorili lijepo
Ma'iz ibn Malik. A neki su govorili, nema teube koja je bolja od Ma'izove teube. To je isto da dođe, svjesno da dođe u smrt, nema teube bolje od ove teube. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam ništa nije odgovarao. Pa je nakon tri dana izašao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i rekao, kaže, tako mi je Allah Ma'iz se pokajao teubom, da se jedan ummet pokajao takvu teubom, to jeste da se jedan čitav narod pokajao tako iskreno teubom, kaže, bilo bi to bolje. Jer drugim riječima, njegova teuba bi bila dovoljna čitavo jednoj naciji. Pa nedugo posle toga došla ova žena sa kojom je učinio Ma'iz ibn Malik. Pa je rekao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam iste riječi. Rekao mu je, Allahu poslaniče, očisti mene. Pa kaže joj poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko što je rekao i Ma'iz, on nije znao, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije znao da je to žena sa kojom je Ma'iz počinio blud. Pa rekao, teško tebi, tražio prsa od Allah, idi. Pa mora odgovara, a turidu an taruddani kama radatta Ma'iz? Kaže, hoćeš i mene da vratiš, da me vraćaš onako kao što si htio da vratiš Ma'iza? Pa se poslanik sallallahu alaihi wa sallam okrenuo prema njoj, reče Allahu poslaniče, ja sam ona žena koja je učinila blud sa Ma'izom. Ja sam trudna od zinaluka sa njim. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče, idi i kada rodiš dijete, i kada dijete počne jesti hranu, onda mi dođe. Pa se ova žena znala šta nju čeka, da je čeka smrtna kazna. Međutim, da se čovjek počisti od tereta grijeha. Jer, draga braćo, cijene sestre, najveći teret koji čovjek može nositi na svojim plećima je teret griješenja. Je teret grijeha i griješenja. To je najveći teret koji možeš osjetiti i nositi na svojim grijesima, na svojim plećima. Dok je s druge strane najljepši moment u čovjekovom životu na ovom dunjalu, moment kada se čovjek kaje uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Jer ovaj subhanallah život je taki da ide, da svaka trenutka ovog života nas vodi, bili mi mladi, bili stari, bili mladići, bili djevojki, da nas vodi ili ka Allahovoj milosti, ili ka Allahovoj srđu. Svaki trenutak nas vodi ili ka Allahovoj milosti, ili ka Allahovoj srđu. Nas vodi ili ka džennetu, ili nas vodi ka džahnemu. I ova žena je znala šta je čeka, međutim, da se očisti od tog grijeha. Jer kao što je došlo u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, da onaj koji počini grijeh, u značenju hadisa, onaj koji počini grijeh, radi kojeg zaslužuje šerijatsku kaznu na dunjaluku, ako se nad njim izvrši ta šerijatska kazna na dunjaluku, da će sresti Allah tabaraka ve taala bez tog grijeha kojeg je počinio. To jest da će mu ta izvršenje kazne na dunjaluku biti čišćenje od tog grijeha na dunjaluku, da neće sresti uzvišenog Allaha sa tim grijehom. Pa je došla, kao što se čuli Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, znajući šta će biti sa njom. I zato zamislite koliko žena koja je na početku trudnoće, koliko je potrebno da rodi dijete, da dijete odbije od mlijeka, znači potrebno su joj možda dvije ili više godina. I normalno da u tom vremenu da je žena mogla da se predomisli, ili da je dođe šeitan sa ovim, ili da je dođe sa ovim. Međutim, nakon svega toga, i kada je rodila dijete, kada ga odbila od mlijeka, dolazi Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže, ja Rasulallah, hada sabiji kad akala ta'am. Allahom poslaniče, ovo je moje dijete i počelo je da jede hranu. Wafi jedihi i hubzum. A u rukama tog djeteta je bio komad hljeba. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se nad njom izvrši kazna kao što je izvršena nad Ma'izom. Pa jedan od onih koji su kamenovali bio Halid ibn Walid. Kaže, pa kada je bacao kamen na nju, kaže, fesabbaha. Pa kaže, ružno rekao nju. Pa mu kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, subhanallah, pogledajte milosti, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam prema ljudima. Pa mu kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ahlan ya Halid, fa wallahi laqad tabat tawbatan law taba biha sahibu maksab la ghufira lahu. Kaže, pola ovo Halide, tako mi Allah pokajao se tobom, da se sa tom tobom i sa takvom tobom pokajao čovjek od velikog zuluma i velike nepravde, uzvišeni Allah bi mu oprostio. Uzvišeni Allah bi mu oprostio.
I normalno, kada je na ovu stvar čovjek gleda sa nekim dunjaličkim mjerilima, da čovjek ide u smrt svjesno, znači rekli bi ljudi da je budala, da je mahnut, ili radi dobra djela, međutim čovjek, mu'minsko srce, ne može sebi dopustiti da ide ovim dunjalukom, a da na sebi ima tele prije. Ne može dopustiti sebi da ide ovim dunjalukom, a da na sebi nosi tele riješenja. I zato ova uputa, draga braćo i cijenje sestre, koje nam je uzvišen je Allah tabarak wa ta'ala podario, da smo razumjeli ovu vjeru, razumjeli smo da je ova vjera istina, i da jedino ova vjera nešto je čovjeka ka Allahom zadovoljstvo. Pa ovu vjeru učinimo, pa slušamo predavanje, pa obavljamo pet vakat namaza, pa imamo islamsku nošnju, pa koristimo lijepe riječi, pa se klonimo ovog harama, obavljamo namaz, dajemo zekat, ako imamo, ako možemo da obavljamo. Znači, Allah tabaraka wa ta'ala nam je podario ovu blagodat. I najveća blagodat koju ti uzviše Allah tabaraka wa ta'ala može podariti na dunjalu je blagodat vjere. To je najveća blagodat. Blagodat iznad ove blagodati nema. Čovjek može biti bolestan. Poslije toga dolazi blagodat za rad. Čovjek može biti bolestan. Međutim, ako čovjek nema vjere, šta taj čovjek? Šta taj čovjek ima? Šta da čovjek dobio? Šta da čovjek razumijeva od te svoje bolesti? Međutim, čovjek koji je bolestan, Allah je slušao sa nekom bolestan. I sad u trenutka neko od nas može saznati da boli od te ili od te bolesti, za koju ljudi kaže da je bolest od koje se umire. Međutim, čovjek koji mi uzvišen je Allah tabarak wa ta'ala dao ima i zna da će svakoti se ovog dunjaluka i zna šta je Allahov kadar i zadovoljstvo Allahovim kadarom i zadovoljstvo sa Allahovom odredbom i da je čovjek u vjeru i ibadetu uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Zar to nije najveća blagodat? I zato ova blagodat koji nam je uzvišen Allah tabaraka wa ta'ala podario, moramo da je čuvamo. Jer je izgubiti možemo. Jer je izgubiti možemo. A ono što nas najviše može odvesti, odnosno što najviše može dovesti do toga da izgubimo ovu blagodat, jeste dunjaluk. To jeste da se čovjek odazove dunjalku i samo onome što dunjalku njega traži. To jeste i metak, i ljubav prema uživanju i tako dalje, da odvede čovjeka da ostane u tu. Normalno, ima i koliko god hoćemo dunjalučke stvari koje su čovjeku dozvoljene. I hvala Allahu dželle šanuhu da čovjek na njima uživa. Međutim, kada kažemo dunjalku, mislimo dunjalku koji odvraća čovjeka od obožavanja Allaha tabaraka wa ta'ala. I gdje čovjek daje prednost dunjalku nad Allahom tabaraka wa ta'ala granicom. I ova stvar je bila, da kažem, ova stvar je bila i u prvoj generaciji. Kada se hvala Allahu wa sallika sallallahu alaihi wa sallam. I zato je došlo u nekoliko predaje da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ashabima, onima koji su spoznali vjeru, koji su spoznali šta je tebi, spoznali su šta je šerijat. Takvima se obratio i rekao, da bojim se za vas da ćete početi Allahu da činite šerijat. Nego se bojim za vas dunjaluka i da ćete se početi natjecati dunjaluka. I zato je na velike događaje u siri Allahu wa sallika sallallahu alaihi wa sallam koji se desio. A to kada je bila bitka na Hunayn. Kada je bila bitka na Hunayn gdje je bio veliki rat i plijen. Gdje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dijelio uglednicima Mekke. To je bilo odmah nekoliko dana poslije nakon osvojenja Mekke. Kada su nastavili, da nije došli do Hunayna, gdje je Allah dželle šanuhu im dao veliki rat i plijen. Normalno znate da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio protjeran iz Mekke da bi u Medini i oni koji su došli sa njim osvojili Mekku su bili ansarije, ashabi njegovi, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam iz Medine. I tada se poslanik sallallahu alaihi wa sallam vratio u svoju Mekku i kako bi pridobio srca ti ugledni Kurejšija iz Mekke, poslanik sallallahu alaihi wa sallam počeo da im daje veliki ratni plijen. Odnosno da iz ratnog plijena dijeli njim. Kako bi pridobili njima srce? Pa je čak neko mi dao po 100, po 200, po više deva. Međutim, dao je kome mudrost je bilo i poslanik sallallahu alaihi wa sallam je postupio da dijeli onima čija srca treba pridobiti. Jer Mekka je sada osvojena. Međutim, treba pridobiti njihova srca da uđu još više u islam. Ili da uđu islam oni koji nisu ušli u islam. Pa tada Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije ensarijama davao ratni plijen, to jeste nije njima dijelio ratni plijen.
Pa su Ensarije tada osjetili nešto u svojim dušama. Osjetili su u svojim dušama. To se vidi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje stanovnicima Mekke i Mekkelijama, a nama ne daje. U isto vrijeme su se prepali da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće vratiti njima i da će ostaviti svoje ashabe iz Medine. Pa su tada našli nešto u svojim dušama. To se nije bilo pravo. Pa je došao jedan od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao Allahovom poslaniku: "Inna al-ansar qad wajadu anfusahum shay'a." Kaže, Ensarije sada su našle nešto u svojim dušama. Ensarije su sada našle nešto u svojim dušama radi toga što dijeli što liko stanovnicima Mekke. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se pozovu Ensarije. Pa kada su se sabrali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im se obratio i rekao, ovo su riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ovaj govor, i ova hutba. Kad bi svako od nas je ispisao u svojoj kući zlatom, kada bi znao to bi ispisao i izvezao, ne bi ništa potrošio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okupio i rekao: "Ja ma'šara al-ansar." O skupinu Ensarija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se sada obraća: "O skupinu Ensarija, zar vam nisam došao, a bili ste u zabludi, pa vas je Allah sa mnom uputio? Zar vam nisam došao, bili ste podijeljeni, pa vas je Allah preko mene ujedinio? Zar vam nisam došao, bili ste siromašni, pa vas je Allah sa mnom obogatio?" Pa su Ensarije počeli da priču. Kažu: "Tako je Allah poslanik." I poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, to je poniznost njegove, kaže: "A i vi ako hoćete, recite mi, a i vi ako hoćete, recite meni, došao si nam Allahov poslaniče, kada su te otjerali, pa smo te mi primili, i kada su te napustili, pa smo te mi pomogli." Pa im kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja ma'šara al-ansari, o skupinu ansarija, ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون برسول الله وسكوت الأنصارية زميست زدول دلود إدو سأوت سما إكراما هذا سبيب رجاء تسسوي مسلمين ودود زميست زدول وسكوت الأنصارية زميست زدول دلود إدو سدنيالكم سكراما إكراما سما a da se vi vraćate sa svojim poslanikom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fasbiru hatta fa innakum satajiduna ba'di atharatan fasbiru hatta talquni 'ala al-hawd." Kaže, u istinu ćete posle mene naići na iskušenja, pa budite strpljivi dok me ne sretnete na hawdu. Pa budite strpljivi dok me ne sretnete na haudu, to jeste izvor na sudnjem danu. I će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala na sudnjem danu dati izvor, i ko popije sa tog izvora nikada neće žedjeti. To jeste bit će od stanovnika džanneta. I zato ovaj dunjaluk, subhanallah, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najodabrenije stvorenje koje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala stvorio. Od ljudi, od džina, od meleka. I na dunjalu, i u, da kažemo, svim tim vrstovima svjetova, i vidljivo, i nevidljivo, uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, niko nije drag ko poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, nikoga nije volio, odnosno nikoga ne voli kao što voli poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, taj poslanik alaihi salatu wa salam, je li živio razkošnim životom? A bio je, da kažem, predsjednik države, je na čelu države, i bio je što je bio, i bio je vojskovođa. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, to što je zabilježila Buhari i Muslim, obraćaju se svom sestriću, pa kaže, tako mi je Allah, znao je da prođe mjesec, pa drugi mjesec, pa treći mjesec, to jeste da prođu tri mjeseca,
a da se u kući Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne upali vatra. Da se ne upali vatra, to jeste zato što nismo imali šta da skuhamo ni spečamo. Kaže, tako mi Allah, znao je proći mjesec, pa opet mjesec, pa opet mjesec, tri mjeseca, a da se u kući Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne upali vatra. Pa kaže, pa šta ste jeli? Šta vam je bila hrana? Kaže, al aswadani, at tamru wal ma, kaže, hurme i voda. Hurme i voda. U drugom hadisu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za svog života, prije nego što je napustio dunjaluk, nije tri dana uzastopno jeo hranu od dječka. Odnosno hranu, ono što su ljudi pravili kao hranu. Nije od tri dana uzastopno jeo. Jer kaže, nije se znao deseti dan, a da u jednom danu dva puta jede hranu, obrok. A da ne bude drugi obrok, da ne bude hurman voda. Znači, tako je bio život Allahovog poslanika, i zato, draga braćo, cijenje sestre, nije mjerilo, nije mjerilo i nije mjerilo čovjekovo bogatstvo ili čovjekovo siromaštvo. Mjerilo je da čovjek, da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala bude zadovoljan sa čovjekom. I zato ima ljudi koji su bogati, međutim zahvaljuju na to svoje bogatstvo. I to njihovo bogatstvo i na odvraća uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa Allah se ima zadovoljan. A ima i oni koji su siromaštvo, međutim to siromaštvo i na odvraća od veličanja uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, pa Allah se nima zadovoljno. I zato ono što svako od nas teže, čemu treba da teže i da razmišlja, jeste da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala bude zadovoljan sa nama. Ako budemo bogobojazni, to jeste klonili se, odnosno držali se i ne prelazili Allahove granice, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala će vas počestiti. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ. A ahiret, kod tvojeg gospodara je za bogobojazni. A ahiret je kod tvojeg gospodara za one koji su bogobojazni. I sad to pogledajte. Da uzvišeni Allah tabarak i ta'ala učinio da na ahiretu, to jeste u džahannam, da najblaža kazna stanovnicima džahannama bude da će biti u vatri do njihovih člana. Kao što je došlo u Sahih Muslima. A da će i mozgovi prijeti od tijelu učinio. Znači to će biti svakodnevna patnja najblaža patnja svakodnevna stanovnicima džahannama. Međutim, isto tako će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nagraditi vjernike, pa će gledati lice uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala i biti ono večer. I zato zamislite da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala učini od onih koji ćeš gledati u Allahovo lice i biti ono večer. I zato kao što citirao spomenu ajetu al-akhiratu inda rabbika lil-muttaqin. Naravno, govoriti još o ovoj temi, mogu bi vam još bolje spominjati, govoriti, međutim, bojim se da ćemo uzeti puno vremena i zato ću ovo završiti. A to je da vidimo i zato nešto najkorisnije čemu čovjek može da provodi svoje vrijeme, jeste da čita biografiju islamskih učenjaka. Normalno, prije svega počeši od života Allahovih poslanika, siru Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, ashaba, tabiina, itabi tabiina, zatim biografije islamskih učenjaka, imama Abu Ummet, Abu Hanife, Šafi, Malika, Ahmeda, da vidi kako su ti ljudi živjeli i kako su mrli. Jer ta stvar ostavlja velikog traga na čovjekovom srcu. Kada vidiš, kada pročitaš, kada čuješ, kako se je s nekim čovjekom desilo, subhanallah, koliki trag ostavi na čovjekovom srcu. Ja sam imao priliku da vidim, da kažem da me Allah počasti, da moje oči vide jedan dio sešenja. Prije dvije godine od prilike više sam bio u posjeti Saudijskoj Arabiji i bio sam u posjeti u Rijadu, u glavnom gradu Saudijske Arabije. I to prilike sam posjetio jednog šeha koji je bio veoma ugledan šeha, koji je između ostalog imao predavanje u svojoj kući. I to je običaj ulemi, da pored predavanja u džami, da drže predavanje u svojoj kući, znači za svoje prijatelje ko hoće da dođe. I došao sam s jednim našim bratom kod šeha u njegovu kuću. I šeha imao predavanje iz Buharije. Komentari su ovoj Buharije. I tog dana je bio hadis, tog dana je komentari su ovoj šeha.
poglavlje, odnosno hadise koji govore o džennetu. Ja sam bio tu kod njega utorak. Sutra dan u srijedu posle kindije je također bilo predavano gdje je šejh došao u poglavlje o džennetskim vratima. Je došao do poglavlja o džennetskim vratima. Poglavlje o džennetskim vratima. To je bilo posle kindije. Posle toga je šejh otišao, krenuo za jedan grad koji zove Dermala da drži predavanje, krenuo je zajedno sa svojom ženom i sa osam kćerima. I na putu do tog predavanja imao saobraćajnu nesreću, je poginuo i on i žena i tri kćerke. A subhanallah, prije nekoliko sahata da tumači hadis u kojem se govori o džennetskim vratima. I subhanallah, kad sam bio na toj dženazi, subhanallah, vidio sam također prizor, što ga, inša Allah i ta'ala, neću nikada zaboraviti. A to je, draga braćice i sestre, što znači dobročinstvo roditeljima. Prema roditeljima je zato kao što je došlo u predaju od Allaha Omara, od njegovih riječi, da kaže da Allahovo zadovoljstvo u zadovoljstvo vratika i da. Ovo dobro zapamtite. Da Allahovo zadovoljstvo u zadovoljstvo tvojih roditelja. A da Allahova srđba u srđbi tvojih roditelja. Subhanallah, vidio sam tu oca, tog šeha, da je stavio na kabul svog sina i svoje namjesnike i svoje kćeri. Da je rekao, Allahumma, inni radan anhu farda anhu. Allahu, ja sam sa njima zadovoljan, pa i ti budi sa njima zadovoljan. Allahu, ja sam sa njima zadovoljan, pa i ti budi sa njima zadovoljan. Danas Allah je ležan u očini od onih koji će činiti dobro svojim roditeljima. To je dobročinstvo, dobročinstvo prema roditeljima je od najvećih naredbi u ovoj vjeri. I zato poznata me također predaja. Abdullah ibn Umar, sin Umara radijallahu ta'ala anhu, da je vidio čovjeka u haramu Mekanskom, kako tavafi oko Kabe, gdje je ukrtio svoju majku. Njegova majka da ide, znači ne da ide, nego da je nosi na svojim leđima da obavlja tavaf oko Kabe. Želio je tako da vrati po njegovom mišljenju nešto svojoj majci. Pa kada je završio to, vidio je da ga je vidio Abdullah ibn Umar, koji je bio među najvećim učenjacima svog vremena. Koji je bio od najvećih učenjaka svog vremena. Pa mu je došao i rekao, o Abdullah sin Omara, kaže, vidiš li i misliš li da s ovim što sam uradio, to jeste nosijeći svoju majku dok obavlja tavaf, misliš li da sam joj se odužio za ono što je ona radila prema meni? Za ono što je ona radila prema meni, to jeste za ono što me je pazila. Pa mu kaže Abdullah ibn Omar, kaže, tako mi Allaha, nisi joj se odužio i nisi joj vratio za samo onaj jedan njen bol kojeg je osjetila dok te nosila. Nisi joj se odužio za samo onaj jedan bol kojeg je osjetila dok te nosila. I zato vidite, tako naredba dobročinstva prema roditeljima u Kur'anu dolazi odmah poslije naredbe obožavanja Allaha jednog jedinog i klonjenja širka. Odmah poslije toga dolazi naredba činjenja dobročinstva roditeljima. I zato dobročinstvo prema roditeljima jedna od stvari sa kojima čovjek zaslužuje lijep sušet. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nam podari lijep sušet. Naravno, ostalo mi mislio sam da vam spomenem još neke od stvari. To je, na primjer, da u Kur'anu ćete naći ukazivanje u Musau i Faraonu. Naći ćete kako oni sihrbazi koji su bili Faraonovi sihrbazi, kako kada su vidjeli muđize, kako su povjerovali da je Musa poslanik od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, kako su učinili seđdu, kako je posle toga faraon pobio. I zato Abdullah ibn Abbas, taj poznati mufassir među ashabima, u komentaru ovog ajeta kaže, i ovo ono što smo govorili, da čovjek nikada ne zna kome će se uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala smilovati. Kome će se uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala smilovati. Pa kaže Abdullah ibn Abbas, radi Allah ta'ala anhu, kaže, kanu fi awwali nahari sahara wa fi akhiriha shuhada ubarra. Kaže, na početku dana ujutru su bili sihrbazi, a na kraju dana su bili odabrani Allahovi šehidi. Znači, ako su bili faraoni sihrbazi, bili su ko su bili u sihru, tome uzvišeni Allah i baraka wa ta'ala im se smilovao sa uputom, pa su umrli kao šehidi. I zato završavam ovo sa govorom, moleći uzvišenog Allaha i baraka wa ta'ala da nas smiluje, da nam poprosti, da nam podali lijep sušet, da se pokajemo od grijeha, imamo, sigurno imamo.
i da molimo uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala da težimo ka tome da nam uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala podari lijep sušetak i da sa ovog dunjaluka odemo, a da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala sa nama bude zadovoljan. أقول لكم لهذا وأستغفر الله لي ولكم جزاكم الله. نشكر غوستنا وين إسكريني توبني مريشما. ومولود يدي أبوس كردام. قصة هذا ناش رئيس العلماء كاجي يا سي دوبرو فيبريميو за jednu hutbu Begovođani. Ja sada najbolje što umio odvazio. Sad ja kažem, čekam reakcije, znaš, hoće li biti kakvi reakcija. Kad kaže, prvič, jedan dedo, ađo, kaže, ađi, ne se Fendija, aferinka, dobro je bilo, kratko je bilo, znaš. Evo, ovo je dobro je bilo, tamam je bilo, znači, nije bilo predobre, znaš. Znači, naš prijatelj je rekao istinu, najvažnije je završetak. Ali, ja bi jedno dodao, dakle, istina je ovo, u hadisi, i ovaj ljudi osvanjivati kao kafiri, a omrknuti kao mu'mini i obratno. Međutim, braćo i sestre, najčešće ljudi završe kako žive. U tome nastavite da živite kao mu'mini. Najčešće. Moguće su djeci. Isto kao što najčešće, ako se trudimo da odvojimo djecu, uspijemo. A može se desiti da ne uspijemo, jer bi Nuh alejhi selam nije uspio i tako dalje sa svojim sinom. To je jedno. I drugo, čuli ste ovaj događaj vezan za majza. Ja vam preporučujem da ne uzmete za uzor majza pa da vi kažete i mi ćemo tako pa ćemo se pokajati. Prvo, ne znate što se pokajati. A drugo, nema ko radno ovaj hadis vršiti. Ne možeš ti sam sebe kamenovati. Niti možeš sad kada prijeti, hajde ti mene kamenovati. Mora ti širijanski sud odnese tu odmah. Zato, ovo je tačno, to je bila onaj vanredna unutarnja snaga koja je pokrenula tu teobu i tako dalje. Ali da reko, ne bi neko to sada pogrešno shvatio pa skonto, ja ću tu vratiti, pa ću se ja onda pokajati. Ko maj, znači nemojte, nikad ne znate. Teoba se ne može isplanirati, to je stvar jedne unutarnje snage koja se zasluži kod Allaha Dželešanu, pa se onda nisam pokajan. Dobro, hvala još jednom našem musafiru i meni predstoji da vam ovaj na kraju dam neke napomene. Kao prvo, imat ćete tamo na izlazu mogućnost da kupite jednu ili obje ove knjige, Ramazanska sjela 15 km i Kurban i Akika 10 km, autor je magistar Safet Kudusović. Druga napomena je vezana za sljedeću tribinu, znači očekujte ako Bog da tribinu za sljedeće 3 sedmice, naravno pišete pošto dugo je to da vi pamtite, ali evo da imate negdje u glavi, bit ćete obavješteni preko ovih plakata. Gost će biti, ako Bog da, profesor dr. Ludija Adlović, koji je dolazio kod nas više puta, tema Islam kao odgovor na izazove savremenog doba. Evo, toliko. Možemo sada, ako hoće neko i nešto da pita, ili komentarše, ili da zaključimo ovu tribinu. Evo i musafir, zato da zaključimo, znači hvala još jednom našem musafiru, hvala vama i inšala vidimo se na sljedeći.